MUP kantona u Sarajevu u saradnji sa Interpolom raspisao je internu i međunarodnu potjernicu za Alijom Delimustafićem i Jusom Škrijeljom. Uhapšeni su zbog malverzacije nekretninama, a o njihovom puštanju na slobodu odlučilo je vijeće kantonalnog suda. Desilo se ono na što je tužiloštvo kantona Sarajevo i ukazivalo onog momenta kada je sud odbio prijedlog za produženje pritvora. Dakle, Alija Delimustafić i Juso Škrijelj nedostupni su organima gonjenja, stoga je kantonalni sud u Sarajevu, a na prijedlog tužiloštva, izdao naredbu za raspisivanje interne i međunarodne potjernice budući da se njih dvojica nalaze u bjekstvu.